Meč broj 12, crveni ugao Nikola Mitić Vulkan, plavi ugao Ognjen Mićović Voždovac. Neka se pripremaju Lazar Ćirović Pobednik i Ognjen Delavov Novi Beograd. Borilište broj 1, crveni ugao Marko Stojmenović Gardec, plavi ugao Miloš Rvović Grocka. Pobednik na borilištu broj 1, Nikola Konjević, Novi Beograd. Željko Vuković, neka dođe za zapisnički sto. Borilište broj 1, meč broj 13, crveni ugao Marko Stojmenović Gardec, plavi ugao Miloš Rvović Grocka. Za meč broj 14 neka se pripreme Pavle Dragišić Novi Beograd i Perica Petrović Pandžim. Thank you.
Za meč broj 14 na borilištu broj 1 neka se pripreme Pavle Dragišić Novi Beograd i Perica Petrović Panđim. Borilište broj 2, meč broj 13. Lazar Ćirović pobednik, crveni ugao, Ognjen Delavov Novi Beograd plavi ugao. Neka se pripremaju Predrag Dangubić Grocka i Ostoja Jurić pobednik. Na borilištu broj 2 pobednik Ognjen Mićović Voždovac. Borilište broj 2, meč broj 13, Lazar Ćirović, pobednik, crveni ugao, Ognjen Delavov, Novi Beograd, plavi ugao. Neka se pripremaju za meč broj 14, Predrag Dangubić, Grocka i Ostoja Jurić, pobednik. Na borilištu broj 1, pobednik Miloš Rmović Grocka. Meč broj 14, crveni ugao, Pavle Dragišić, Novi Beograd, plavi ugao, Perica Petrović, Panđim. Za meč broj 15, neka se pripremaju Luka Tanasić, pro Kiki, Luka Antić, pobednik. Thank you.
Za sledeći meč na borilištu broj 1 neka se pripremaju Luka Tanasić, prokik crveni ugao i Luka Antić, pobednik plavi ugao. Neka se pripremaju za meč broj 16 Aleksandar Petković, pobednik i Milkan Sviljković, crvena zvezda Delije. Na borilištu broj 2 za meč broj 14 neka se pripreme Predrag Dangubić, Grocka, crveni ugao, Ostoja Jurić, pobednik plavi ugao. Za meč broj 15, Lazar Trkulja, pobednik, i Marko Mikuljka, Novi Beograd. Borilište broj 2, dok čekamo proglašenje pobednika, za meč broj 14 neka priđu Predrag Dangubić, Grocka, crveni ugao, i Ostoja Jurić, pobednik, plavi ugao. Na borilištu broj 2, pobednik Lazar Ćirović, pobednik. Na borilištu broj 1, pobednik Pavle Dragišić, Novi Beograd. Tatami broj 1, meč broj 15, crveni ugao, Luka Tanasić, prokik, plavi ugao, Luka Antić, pobednik. Neka se pripremaju za meč broj 16, Aleksandar Petković, pobednik, i Milkan Smiljković, crvena zvezda Delije.
Borište broj 1, meč broj 15, crveni ugao, Luka Tanasić prokik, plavi ugao, Luka Antić pobednik. Za sledeći meč na borilištu broj 15 neka se pripremaju Lazar Trkulja pobednik i Marko Mikuljko Novi Beograd. Thank you.
Za sledeći meč, meč broj 16 na borilištu broj 1, neka se pripreme Aleksandar Petković, pobednik, crveni ugao, i Milkan Smiljković, crvena zvezda, Delije, plavi ugao. Neka se pripremaju Andrej Mitrović, Pan Džim, i Nemanja Stojanović, pobednik. Dok čekamo proglašenje na borilištu broj 2, neka priđu takmičari za meč broj 15. Lazar Trkulja, pobednik, crveni ugao, Marko Mikuljka, Novi Beograd, plavi ugao. Neka se pripremaju Srđan Milutinović, Vulkan, i Sreten Nišavić, pobednik. Pobednik na borilištu broj 2, Ostoja Jurić, pobednik. Borilište broj 1, dok čekamo proglašenje pobednika, neka priđu takmičari za meč broj 16. Crveni ugao, Aleksandar Petković, pobednik, plavi ugao, Milkan Smiljković, crvena zvezda, Delije. Neka se pripremaju Andrej Mitrović, Pan Džim, i Nemanja Stojanović, pobednik za meč broj 17, i Veljko Mićović, pobednik, i Jovan Ignjatović Surčin za meč broj 18. Borilište broj 1, pobednik Luka Tanasić, Prokik.
Treneri klubova Vulkan i Surčin neka se jave na zapisnički sto borilišta broj 2. Dok čekamo proglašenje na borilištu broj 2, neka priđu takmičari za meč broj 16. Srđan Milutinović, Vulkan, crveni ugao, Srete Nišavić, pobednik, plavi ugao. Neka se pripremaju Vanja Radunović, pobednik i Stefan Kalabata u Rurum. Meč broj 16, borilište broj 2, crveni ugao, Srđan Milutinović, Vulkan, plavi ugao, Sreten Nišavić, pobednik.
Sreten Nišavić, pobednik, na borilište broj 2. Borilište broj 1, pobednik Milka Smiljković, Crvena zvezda Delije. Za meč broj 17, sledeći meč, neka priđu Andrej Mitrović, Pan Džim, Crveni ugao, Nemanja Stojanović, pobednik Plavi ugao. Neka se pripremaju Veljko Mićović, pobednik, i Jovan Ignjatović, Surčin. Thank you.
Meč broj 17, borilište broj 1, crveni ugao, Andrej Mitrović Pandžim, plavi ugao, Nemanja Stojanović, pobednik. Neka se pripremaju za meč broj 18, Veljko Mićović, pobednik, i Jovan Ignjatović Surčin. Za met broj 17 na borilištu broj 2, Vanja Radunović, pobednik, crveni ugao, Stefan Kalabata u runu, plavi ugao. Neka se pripremaju Kristijan Tošić, radnički krstaš, i Dušan Musić, pobednik. Na borilištu broj 2, pobednik Sreten Nišović, pobednik. Za borilište broj 1, neka se pripreme Veljko Mićović, pobednik, i Jovan Ignjatović Surčin za meč broj 18. Za meč broj 19, Vladimir Aničić, Novi Beograd, i Stevan Kužet, Crvena zvezda, Delije. Thank you.
borilište broj 1, dok čekamo proglašenje pobednika, neka priđu takmičari za meč broj 18. Veljko Mićović, pobednik, crveni ugao, Jovan Ignjatović, Surčin, plavi ugao. Neka se pripremaju Vladimir Aničić, Novi Beograd i Stevan Kužet, Crvena zvezda, Delije. Nenad Ćelap neka dođe za zapisnički sto. Borilište broj 1, pobednik Andrej Mitrović, Pan Džim. Borilište broj 2, dok čekamo proglašenje pobednika, neka priđu Kristijan Tošić, radnički krstaš, crveni ugao, Dušan Musić, pobednik, plavi ugao. Neka se pripremaju Vuk Radunović, pobednik, i Uroš Stanković, Novi Beograd. Borilište broj 2, pobednik Stefan Kalabata u rulu.
Borilište broj 1. Kraj meča. Dok čekamo proglašenje pobednika, neka priđu takmičari za meč broj 19. Crveni ugao, Vladimir Raničić, Novi Beograd. Plavi ugao, Stevan Kužet, Crvena zvezda, Delije. Za meč broj 20, neka se pripremaju Živojin Pavlović, Novi Beograd i Vojislav Bulatović, Vulkan. Borilište broj 1, pobednik Veljko Mićović, pobednik. Za borilište broj 2, za meč broj 19, neka se pripreme Vuk Radunović, pobednik, crveni ugao, i Uroš Stanković, Novi Beograd, plavi ugao. Neka se pripremaju Mihajlo Aleksić Surčin i Vojin Pejović Radnički Krstaš. Borilište broj 2, dok čekamo proglašenje pobednika za meč broj 19, neka priđu Vuk Radunović, pobednik, crveni ugao, i Uroš Stanković, Novi Beograd, plavi ugao. Na borilištu broj 2, pobednik Dušan Musić, pobednik.
Utakmica broj 2, meč broj 19, Crveni ugao, Vuk Radulović, pobednik, Plavi ugao, Uroš Stanković, Novi Beograd. Neka se pripremaju Mihajlo Aleksić, Surčin i Vojin Pejović, Radnički Krstaš. Vuk Radulović. Za sledeći meč na borilištu broj 1, meč broj 20, neka se pripremaju Živoji Pavlović, Novi Beograd, Crveni ugao, Vojislav Bulatović, Vulkan, Plavi ugao. Za meč broj 21, Petko Abramović, Gardec i Elvin Osmani, Radnički Krstaš. Thank you.
Borilište broj 1, kraj meča. Dok čekamo proglašenje pobednika, neka priđu takmičari za meč broj 20. Crveni ugao, Živoji Pavlović, Novi Beograd. Plavi ugao, Vojislav Ulatović, Vulkan. Za meč broj 21, neka se pripremaju Petko Abramović, Gardec i Elvin Osmani, Radnički Krstaš. A za meč broj 22, Aleksandar Ilić, Zemun i Marko Ognjanović, Batajnica. Sudijskom odlukom 3:0 pobedio je Vladimir Aničić, Novi Beograd. Borilište broj 1, meč broj 20. Živoji Pavlović, Novi Beograd, crveni ugao. Vojislav Bulatović, Vulkan, plavi ugao. Na redu je meč broj 20, crveni ugao Živoji Pavlović, Novi Beograd, plavi ugao Vojislav Bulatović, Vulkan, borilište broj 1. Za sledeći meč neka se pripreme David Stamatović, Batajnica i Jovan Tišma, Crvena zvezda, Delije.
Borilište broj 2, meč broj 20, crveni ugao Mihajlo Aleksić Surčin, plavi ugao Vojin Pejović, radnički krstaš. Neka se pripremaju Ilija Živković Vulkan i Vuk Mrkobrad Voždovac. Borilište broj 1, kraj meča. Dok čekamo proglašenje pobednika, neka priđu takmičari za meč broj 21. Petko Abramović, gardec, crveni ugao. Elvin Osmani, radnički krstaš, plavi ugao. Neka se pripremaju Aleksandar Ilić Zemun i Marko Ognjenović Batajnica. Pobednik na borilištu broj 1, Vojislav Bulatović Vulkan. Borilište broj 2, meč broj 21, crveni ugao Ilija Živković Vulkan, plavi ugao Vuk Mrkobrada Voždovac. Neka se pripremaju Vladimir Ležajić, pobednik,
i Slobodan Vlajić Zemun. Borilište broj 1, meč broj 21, crveni ugao, Petko Abramović, Gardec. Plavi ugao, Elvedin Osmani, Radnički Krstaš. Za meč broj 22 neka se pripremaju Aleksandar Ilić, Zemun i Marko Ognjenović, Batajnica. Thank you.
Bešte broj 2, neka priđu Vladimir Ležajić, pobednik, crveni ugao. Slobodan Vlajić, Zemun, plavi ugao. Neka se pripremaju Pavle Vasilić, Vulkan i Almedin Hasić, Beograd. Borilište broj 2, pobednik Vuk Mrkobrada Voždovac. Kraj meča na borilištu broj 1, za meč broj 22, neka priđu Aleksandar Ilić, Zemun, crveni ugao, Marko Ognjanović, Batajnica, plavi ugao. Neka se pripremaju Tamara Tošić, Radnički Krstaš i Katarina Đorđević, Vulkan. Borilište broj 1, pobednik Petko Abramović Gardec. Thank you.
Borilište broj 1, sledeći meč, meč broj 23. Crveni ugao, Tamara Tošić, Radnički Krstaš. Plavi ugao, Katarina Đorđević, Vulkan. Neka se pripremaju Aleksandar Dubroja Grocka i Nikola Stojanović Sokol. Na borilištu broj 2, meč broj 23, Pavle Vasilić Vulkan, crveni ugao, Almedin Hasić Beograd, plavi ugao. Neka se pripremaju Dušan Kosmovski Pan Džim i Aleksandar Dujević Novi Beograd. Borilište broj 1, meč broj 23, Tamara Tošić, Radnički Krstaš, crveni ugao, Katarina Đorđević, Vulkan, plavi ugao. Za meč broj 24 neka se pripremaju Aleksandar Dubroja Grocka i Nikola Stojanović Soko Up. Thank you.
strelište broj 2. Neka se pripreme i priđu Dušan Kosmovski, Pan Džim, crveni ugao, Aleksandar Dujević, Novi Beograd, plavi ugao. Neka se pripremaju Stefan Bogdanović, Crvena zvezda, Delije i Panta Andrejić Gardec. Borilište broj 2, meč broj 24. Dušan Kosmovski, Pan Džim, crveni ugao. Stefan Dujević, Novi Beograd, plavi ugao. Neka se pripremaju Stefan Bogdanović, Crvena zvezda Delije i Panta Andrejić Gardec za meč broj 25 i za meč broj 26 Nikola Jovanović, Pan Džim i Milan Matić, pobednik. Kraj borbe na tatamiju broj 1. Za sledeći meč, meč broj 24, neka priđu Aleksandar Dubroja Grocka, crveni ugao, Nikola Stojanović Soku, plavi ugao. Neka se pripremaju Veljko Radunović Zemun i Predrag Dačić Grocka za meč broj 25. Borilište broj 1, pobednik Tamara Tošić, Radnički Krstaš. Borilište broj 1, meč broj 24, crveni ugao, Aleksandar Dubroja Grocka, plavi ugao, Nikola Stojanović, Sokoub. Thank you.
Za sledeći meč, borilište broj 1, neka se pripreme Veljko Radunović, Zemun, crveni ugao, Predrag Dačić, Grocka, plavi ugao. Posle njih, Jovan Crnobrnja, Novi Beograd i Matija Radisavljević, Grocka. Lazar Ćirović, kickboks klub pobednik, neka dođe za zapisnički sto. Borilište broj 1, kraj meča. Dok čekamo proglašenje pobednika za meč broj 25, neka priđu Veljko Radunović, Zemun, crveni ugao i Predrag Dačić, Grocka, plavi ugao. Neka se pripremaju Jovan Crnobrnja, Novi Beograd i Matija Radisavljević, Grocka. Borilište broj 2, kraj meča. Dok čekamo proglašenje pobednika, neka priđu za meč broj 25. Stefan Bogdanović, Crvena zvezda Delije, crveni ugao, Panta Andrejić, Gardec, plavi ugao. Borilište broj 1, sudijskom odlukom 3:0, pobedio Aleksandar Dubroja, Grocka. Sledeći meč, meč broj 25, Veljko Radunović, Zemun, crveni ugao, Predrag Dačić, Grocka, plavi ugao. Pobednik na borilištu broj 2, Dušan Kosmovski, Pan Džim.
Na redu je meč broj 25. Veljko Radunović, Zemun, crveni ugao, Predrag Dačić, Grocka, plavi ugao. Neka se pripremaju. David Stamatović iz Batajnice i Jovan Tišma, Crvena zvezda, Delije. Thank you.
Meč broj 25, na borilištu broj 1, pobednik Veljko Radunović Zemun. Borilište broj 1, meč, sledeći meč, David Stamatović, Batajnica, crveni ugao, Jovan Tišma, Crvena zvezda, Delije, plavi ugao. Neka se pripremaju Jovan Crnobrnja, Novi Beograd, i Matija Radisavljević, Grocka. Borilište broj 2, završen je meč. Dok čekamo proglašenje pobednika, neka priđu za meč broj 26 Nikola Jovanović, Pan Džim, crveni ugao, Milan Matić, pobednik, plavi ugao. Neka se pripremaju Milutin Nikolić, pobednik, i Darko Pepić, Vulkan. Borilište broj 2, meč broj 26, Nikola Jovanović, Pan Džim, crveni ugao, Milan Matić, pobednik, plavi ugao. Thank you.
Borilište broj 1, meč broj 26. Jovan Crnobrnja, Novi Beograd, crveni ugao. Matija Radisavljević, Grocka, plavi ugao. Neka se pripremaju Lazar Ušak, Novi Beograd i Petar Matić, Batajnica. Borilište broj 2, sledeći meč, 27. meč, Milutin Nikolić, pobednik, crveni ugao, Darko Pepić, Vukan, plavi ugao. Neka se pripremaju Dušan Vukašinović, Taurunum i Luka Sremčević, Novi Beograd. Kraj borbe na borilištu broj 2. Dok čekamo proglašenje pobednika, neka priđu takmičari za meč broj 27. Milutin Nikolić, pobednik, crveni ugao, Darko Pepić, Vulkan, plavi ugao. Neka se pripremaju Dušan Vukašinović, Taurunum i Luka Sremčević, Novi Beograd.
prekid meča na borilištu broj 1. Neka pređu takmičari za meč broj 27, Laza Rušak, Novi Beograd, crveni ugao, Petar Matić, Batajnica, plavi ugao. Neka se pripremaju Aleksa Matić, Batajnice i Rastko Čukić, Novi Beograd. Pobednik Jovan Crnobrnja, Novi Beograd.